A prosvjed u Tuzli prati naša Ida Hadžimusić. Ida, dokle je došla istraga u ovom slučaju? Irena, najprije da kažem da razlog zašto više nema ljudi ovdje je činjenica da je nekoliko stotina njih se upravo u ovim trenucima uputilo prema zgradi policije Tuzlanskog kantona. Nisam sigurna da li se još uvijek kolona vidi iza mojih leđa. Oni su se najprije u podne okupili ovdje blizu kafića gdje se desilo to ubistvo prije dvije sedmice. Dakle, Amra Kahrimanović je bila suvlasnica tog objekta i Elvis Čustendil, koji je usmrtio policajac, je taj dan ušao u verbalni sukob sa još jednim gostom u objektu, nakon čega je Amra Kahrimanović od njega tražila da napusti objekat, a on je ispalio 16 hitaca u nju upravo iz službenog pištolja. Mnogo je otvorenih pitanja, mnogo je tu spornih okolnosti i činjenica. Sama činjenica da je u tom trenutku nosio službeni pištolj koji je procedurama trebao odložiti zato što je bio na godišnjem odmoru. Osim toga, utvrđeno je nakon cijelog ovog slučaja i to da praktično od 90-ih godina nije bilo ljekarskih pregleda u policiji Tuzlanskog kantona. Upravo zato građani koji su u Tuzli danas izašli na proteste traže odgovornost unutar policijskih struktura, traže smjene ministra policije, smjene nadzornog odbora. Treba reći, prije 7 dana zasjedala je hitnu skupština Tuzlanskog kantona zbog ovog slučaja, međutim zastupnici su odbili da podrže zaključke kojima je tražena smjena i ministra policije i nadzornog odbora i kažu čekaju da se završi istraga koju sada vodi federalna uprava policije. Međutim, zabrinjava činjenica da ovo zaista nije usamljen slučaj. Samo prije nekoliko dana dogodilo se još jedno ubistvo žene upravo na području Tuzlanskog kantona i prošlo je 6 mjeseci od ubistva Nizame Hećimović u Gradačcu. To je ono što zabrinjava građane ne samo Tuzle, nego cijele Bosne i Hercegovine. Oni upravo traže da se femicid kao posebno krivično djelo uvrsti u krivični zakon i traže odgovornost nadležnih. Aida, hvala ti lijepa, toliko za sada iz Tuzle.